Interesovanje poljoprivrednika iz opštine Knić za podsticaje za investicije u fizičku imovinu bilo je veliko. Konkurisalo je 350 vlasnika poljoprivrednih gazdinstava, a njih 117 dobilo je subvencije za nabavku mehanizacije ili rasnih grla. Pa ja sam kupio kravu pa sam dobio te subvencije, taj posticaj, povraćaj. Dobijam pare nekad za subvencije, za kravu sam kupio junicu jednu, pa sad ako bude, rekli su da će da daju danas. Koliko vam znači? Pa kako da ne znači, se jako znači, svaki dinara. Subvencije za krave, za krave muzare, aparat za krave muzare. A od 10 jagnjadi sam kupio, ima povraćaj na primjer pola para. Koliko vam znači? Dosta. Znači dosta. Opština Knić, koja je za poljoprivredu iz budžeta u 2019. izdvojila više od 33 miliona dinara, na kraju godine realizuje 3 podsticajna programa. Stočarima su isplaćena 2 miliona dinara za veštačko semenjavanje. Za investiranje u fizičku imovinu izdvojeno je 7,7 miliona, a završen je i konkurs za podsticaj mladim poljoprivrednicima, za što je opredeljeno 4 miliona dinara. Uz podršku što danas potpisujemo ugovore za investiciju i imovinu naših domaćina. Također smo odvojili sredstva značajna za i podršku i pomoć oko rasnog osemenjavanja goveda na teritoriji opštine Knić, s obzirom da imamo najveći broj grla u Šumadijskom upravnom okrugu i skoro 4000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. I ono što sa čime se izdvajamo u Republici jeste podrška mladima, gde ćemo sledeće nedelje potpisati ugovore sa mladim nosiocima poljoprivrednih gazdinstava kojima je poljoprivreda osnovna životna delatnost koji žive na teritoriji opštine Knić, gde ćemo im pomoći sa oko 230 hiljada dinara bespovratnih sredstava. Tokom godine iz budžeta opštine Knić izdvojeno je 3,7 miliona dinara za nabavku protivgradnih raketa i naknadu za strelce. Planirana su i sredstva za subvencionisanje kamata za kredite koje su podigli poljoprivrednici. Za ove namene opredeljeno je 4,3 miliona dinara.